Dobrodošli na talase radija Glas muslimana Srbije. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Draga braćo, cijenjene sestre, poštovani slušalci, dobrodošli u drugu epizodu emisije Radio Mihal. Emisije u kojoj govorimo o islamskim imanskim šartima. Večeras je naš gost, naš sagovornik, Fares El Gabri, glavni imam medžlisa islamske zajednice Čukarica, a tema o kojoj ćemo uz Allahovu dozvolu govoriti jeste namaz. Uvaženi efendija, assalamu alaikum, dobrodošli. Aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kao što sam rekao u najavi, tema emisije namaz, drugi islamski šart. I pre nego što inšallah počnemo da govorimo o propisima, vrednostima i karakteristikama, želeo bih da nam kažete jezičko i terminološko značenje namaza, odnosno šta je to asala što smo mi preveli kao namaz, odnosno molitva. Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Namaz, odnosno as-sale, u jeziku znači ad-dua, molitva ili traženje ili pozivanje. A taj smisao ili značaj u jeziku možemo uviditi u ajetu gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli 'alayhim inna salataka sakanun lahum." Što znači u prevodu: uzmi od dobara njihovih zekat da ih njime očistiš i blagoslovljenim ih učiniš i pomoli se za njih, molitva tvoja će ih sigurno smiriti. Pa kad Allah subhanahu wa ta'ala je rekao u ajetu wasalli alayhim, to znači u prevodu id'u lahum ili dovi za njih i moli se za njih. I također taj jezički smisao možemo uočiti u hadisu poslanika sallallahu alaihi wa sallam gdje kaže: ako neko od vas bude pozvan na jelo, nek se odazove, a ako posti, onda nekim uči dovu. A na arapskom zvuči fa in kana sa'iman falyusalli. A ovdje falyusalli znači nek se moli za njih da im Allah blagoslovi opskrbu. To što se tiče jezičkog značenja. A što se tiče terminološkog značenja namaza, as-sale, u definiciji to je skup određenih reči i pokreta kojima se čini ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, koje se započinje tekbirom sa Allahu akbar i završava se selamom sa assalamu alaikum wa rahmatullah. Da li možete da upoznate naše slušaoce sa dokazima o propisanosti namaza i da nam nešto kažete o tome kada je i kako poslaniku sallallahu alejhi ve sellem naređen namaz? Namaz u islamu je fard. I to potvrđuje Kur'an i sunnet i saglasnost ummeta. Fard znači da je obavezan za svakog svesnog punoletnog muslimana. A dokazi i ajeti, odnosno ajeti i hadisi koji ukazuju na obaveznost namaza su mnogobrojni, ali mi ćemo spomenuti nekoliko njih. Iz Kur'ana, kao što Allah kaže u surati Al-Bayyina u 5. ajetu: "Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata." A naređeno im je da se samo Allahu robuju,
ili samo Allahu obraćaju, da mu iskreno kao pravovernici veru ispovedaju i da molitvu obavljaju i da milostinju udeljuju. I kao što Allah kaže u surati Nisa u 103. ajetu, inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta, vernicima je propisano da u određeno vreme molitvu obavljaju. A dokaz iz sunneta stoji, kao što stoji u hadisu Mu'ad ibn Jabal radijallahu anhu, kada ga je poslao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam u Jemen da poziva ljude u islam, pa mu rekao i nagovesti ljudima da im Allah propisao 5 namaza da ih obavljaju danju i noću. Još jedan dokaz iz sunneta, u hadisu koji se prenosi od Ibn Umar radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, islam se zasniva na 5 stvari ili na 5 stubova. Šehadet, ašhedu an la ilaha illallah wa ašhedu anna Muhammadan rasulullah, da svedočimo da je Allah jedini Bog i da je Muhammad njegov poslanik i rob. Pa onda klanjanje namaza i dodeljivanje milostinje, post Ramazana i obavljanje hadža. A što se tiče kako i kada je namaz propisan, namaz je propisan u noći Isra'a i Mi'rađa. Reč Isra stoji za putovanje poslanika sallallahu alaihi wasallam iz Mekke u Al-Quds sa sredstvom koje je Allah specijalno stvorio za taj put koji se zove Al-Buraq. A Mi'raj stoji kada je Allah subhanahu wa ta'ala uzdigao poslanika sallallahu alaihi wasallam i putovao kroz 7 nebesa. I nakon što je Allah poslanik alaihi salatu wasallam sreo Allaha, Allah mu direktno naredio i propisao namaze bez posrednika. I to se sve dešavalo iznad 7 nebesa. A na početku Allah subhanahu wa ta'ala je propisao 50 namaza, ali Allahova milost ili Allah se smilovao svome umetu, pa je nakon toga smanjio 50 namaza na samo 5 dnevnih namaza, a koji imaju kao vrednost 50 namaza. A taj događaj se desio pre hidžre poslanika sallallahu alejhi ve sellem iz Mekke u Medinu. I ulema su se znatno razišla za određivanje tačnog datuma te noći ili u kom mjesecu se to desilo. Zato ne možemo potvrditi ni jedan tačan dan ili mjesec ili datum. A to nije bitno muslimanu toliko koliko je bitno shvatiti suštinu i vrednost ovog događaja. Da. Pošto smo se upoznali sa značenjem namaza i sa dokazima o njegove obaveznosti, možete li nam reći koje je mesto i važnost namaza u islamu? Koliko je namaz bitan? Namaz, draga braćo, ima vrlo značajno mesto u islamu. A najbolje ćemo to videti citiranjem sljedećih hadisa. Namaz je stub vere. Kao što se prenosi od Mu'ad ibn Jabal, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, glavna stvar je islam, a njegov stub je namaz. I njegov vrh, znači vrh islama, je borba na Allahovom putu. I prenosi se od Anas ibn Malik radijallahu anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao,
prvu stvar za koji će rob biti upitan na sudnjem danu je namaz. Pa ako mu bude namaz dobar, sva ostala dela će mu biti dobra. A ako mu bude namaz loš, sva ostala dela će mu biti loša. I to je zadnja stvar koja ostaje od vere. Kao što je u hadisu koji se prenosi od Anas ibn Malik radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: prva stvar što ćete izgubiti od vere je emanet, a zadnju stvar što ćete izgubiti je namaz. Pa ako vidimo iz ovog hadisa da zadnja stvar koju ćemo izgubiti, koja ostaje od vere, je namaz, pa ako i ona nestane, neće ništa ostati od vere. I Allah subhanahu wa ta'ala pohvalio one koje obavljaju namaz i naređuju svojima da ga klanjaju. Kao što kaže u suret Marijem u 55. i 4. i u 54. ajetu: وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِنْدَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا. Što znači u prevodu: ispomeni u knjizi Ismaila. On je ispunjavao dato obećanje i bio poslanik vjerovjesnik. I tražio je od čeljadi svoje da molitvu obavljaju i da milostinju udeljuju, i gospodar njegov bio njima zadovoljan. I Allah subhanahu wa ta'ala je strogo iskritikovao one koji su izostavili namaz i postali lenji da ga obave. Pa kaže u suret Merijem u 59. ajetu: فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا. A njih smeniše zli potomci, koji molitvu napustiše i za požudama pođoše. Oni će sigurno zlo proći. I namaz, draga braćo, je najbitniji rukn i najbitniji stub odmah posle šehadeta. Kao što stoji u hadisu koji se prenosi od Abdullah ibn Umar radijallahu anhu, da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: Islam se zasniva na pet temelja. Šehadet, pa odmah posle toga se spominje obavljanje namaza. I od posebne važnosti ovog ibadeta, da je to jedini ibadet koji je propisan iznad sedam nebesa u noću Mirađa. U noći Mirađa. Direktno poslaniku sallallahu alaihi wasallam, bez posrednika Džibrila koji je prenosio njemu objavu i propise. I tada su propisane pet namaza, a nagrada njihova je kao 50. I od važnosti namaza također da ta obaveza neće spasti sa vernika čak i ako je bolestan, kao što je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam: klanjaj stojeći, pa ako ne možeš, klanjaj sedeći, pa ako ne možeš, onda ležeći na stranu. Pa čak i ako je musliman u najvećem strahu, kao kad se suočava sa neprijateljem u bitci, pa koja je fitna veća od te fitne? Allah nije dozvolio da se ta obaveza izostavi. Pa on kaže u suret Al-Baqara u 239. ajetu: فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. Ako se budete nečega bojali, onda hodajući ili jašući klanjajte namaz. A kad budete sigurni, spominjite Allaha i klanjajte onako kako vas je On naučio onome što niste znali. Ja.
Poštovani slušalci, predlažem da ovdje napravimo kraću pauzu. Ostanite uz nas, inša Allah, ubrzo se vraćamo u studio. Slušate radio Glas Muslimana Srbije. Ne menjajte frekvenciju. Allahu Akbar. Gdje su one duge seđende, gdje su one suze vrele, moje grijehe kao brda, gospodaru ti oprosti. Moje grijehe kao brda, gospodaru ti oprosti. Grijesi, grijesi prljavi, srce, srce ne dajim, dva rekata klanjati, srce svoje očisti. Moje grijehe kao brda, gospodaru ti oprosti. Moje grijehe kao brda, gospodaru ti oprosti. Ja te molim sve milosni, moje grijehe ti oprosti. Smiluj nam se, ja Rahman, oprosti nam, ja Gafar. Smiluj nam se, ja Rahman, oprosti nam, ja Gafar. Moje grijehe kao brda, gospodaru ti oprosti. Moje grijehe kao brda, gospodaru ti oprosti. Srce moje zar da lutaš, zbog 50 ili 60 tih godina dunja lučki, tih godina bezvrijedni. Moje grijehe kao brda, gospodaru ti oprosti. Moje grijehe kao brda, gospodaru ti oprosti. Draga braćo i cijenjene sestre, ponovo smo u studiju, vi slušate Radio Mihal. Naš sagovornik je Fares El Gabri, a večerašnja tema je namaz. Uvaženi efendija, možete li nam reći koje su vrednosti i karakteristike namaza? Šta je to po čemu je namaz specifičan u odnosu na druge ibadete? Vrednosti namaza su mnogobrojna. I u mnogim hadisima i ajetima se ističe vrednost namaza. Ali ćemo mi, inša Allah, spomenuti neke od njih. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u surati Al-Ankabut u 45. ajetu: Inna salata tanha anil fahša'i wal munkar, wala zikrullahi akbar. Molitva zaista odvraća od razvrata i od svega što je ružno. Obavljanje molitve je najveća dužnost. Također namaz je najbolje delo posle izgovaranje šehadeta. Pa jedan puta Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu upitao poslanika sallallahu alaihi wasallam koje je najbolje delo, a poslanik mu odgovori alaihi salatu wasallam: klanjati namaz na vreme. Draga braćo, namaz čisti čoveka od greha. Pa prenosi se od Džabir radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: obavljanje 5 dnevnih namaza
je nalik onome koji se okupa u reci 5 puta dnevno. I prenosi se od Abu Hurajra radijallahu anhu da Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: obavljanje 5 dnevnih namaza i obavljanje džume do džume i post od Ramazana do Ramazana uklanja loša dela koja su učinjena između njih ako se izbegnu veliki grehovi. A trebamo i znati da namaz predstavlja svetlost onome koji ga klanjao. Kao što je u hadisu Abdullah ibn Umar radijallahu anhu, da onaj ko bude čuvao svoj namaz, bit će mu kao svetlost i dokaz i spas na sudnjem danu. Ako ne bude čuvao namaz, neće imati svetlost, ni dokaz, ni spas na sudnjem danu i bit će udružen u skupu Karuna i Firauna i Hemene i Ubej ibn Halef. Allah da nas sačuva. I namaz također predstavlja svetlost onome koji je hodao noću ka džamijama, kao što stoji u hadisu koji se prenosi od Buraide radijallahu anhu. Namaz je jedan od najjačih razloga da se uđe u džennet sa poslanikom sallallahu alaihi wasallam. Pa kad ga jedan ashab koji se zvao Rabi' ibn Ka'b radijallahu anhu zatražio od njega da mu bude drug u džennetu, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam ga uputio da što više čini seđdu. I prenosi se od Abu Hurajra radijallahu anhu da onaj koji se očisti kući i krene u jednu od Allahovih kuća da obavi namaz, u svaka 2 koraka Allah mu briše grijeh i uzdiže ga 1 stepen. A namaz, draga braćo, u džematu, u džamiji, je bolje nego samostalno klanjati u kući više od 20 puta. Kao što stoji u hadisu koji prenosi Abu Hurajra radijallahu anhu. I u istom hadisu stoji da onaj koji došao u džamiju samo radi namaza, on je u namazu od trenutka kada uđe u džamiju i meleki uče dovu za njega da mu Allah oprosti ukoliko ne naudi nikome i nije pokvario čistoću, odnosno abdest. I rekao je Allahu poslanik, alejhi salatu vesselam, u hadisu od Ebu Hurajra radijallahu anhu, da onaj koji čeka i dežura od namaza do namaza, on je nalik onome koji dežura ili stražari na Allahovom putu. I prenosi se od Abu Umemete radijallahu anhu da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: ko izađe iz kuće čist da obavlja propisani namaz, ima nagradu kao da je obavio hadž. Ako izađe da obavi duha namaz, odnosno na filu, brinući se samo o tome, ima nagradu kao da je obavio umru. A što se tiče karakteristike namaza, postoji mnogo stvari koje karakterišu namaz. A ono što ga najviše karakteriše jeste da je to jedini ibadet koji je propisan iznad 7 nebesa od Allaha direktno poslaniku sallallahu alaihi wasallam bez posrednika. U noći Mirađa, kada je poslanik alaihi salatu wasallam putovao kroz 7 nebesa sa Džibrilom alaihi salam da bi se sreo sa uzvišenim Allahom. A pre toga Allahovom poslaniku sallallahu alaihi wasallam nije mu bilo ništa naređeno osim tauhida, da veruje da nema drugog Boga osim Allaha, prvi stub Islama. Pa time namaz je prva obaveza i prvi ibadet koji je propisan nakon tauhida. I Allah subhanahu wa ta'ala u njegovoj knjizi, Kur'anu, spominje na više mesta i potvrđuje tu vezu između verovanja i namaza.
između tauhida i namaza, kao što kaže u sureti Al-Baqara u drugom i trećem ajetu. Zalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin alladhina yu'minuna bil-ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ova knjiga u koju nema nikakve sumnje, uputstvo je svima onima koji se budu Allaha bojali, onima koji u nevidljivi svet budu verovali i molitvu obavljali i udeljivali deo od onoga što im mi budemo davali. I kao što Allah kaže u sureti Al-Bayyinah, وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُ اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُ الزَّكَاءَ. A naređeno im je da se samo Allahu obraćaju, samo Allahu klanjaju ili samo Allahu robuju, da mu iskreno kao pravovernici veru ispovedaju. A to je definicija tauhida. I da molitvu obavljaju i da milostinju udeljuju. Namaz je zaista karakterističan sam po sebi, zato što jako je jedan ibadet u osnovi. On sadrži više njih, pa tako on u sebi sadrži verovanje u srcu, pokornost i iskrenost i ljubavi i skrušenost pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Zatim sadrži izgovaranje reči imana, kao što je šehadet, i učenje Kur'ana, i raznih dova, i raznih zikrova, od istighfara, traženje od Allaha oprost, i traženje zaštite, i pomoći, i spasenje, i činjenje salavate nad poslanikom, alejsalatu vesselam, i spominjanje Allaha sa veličanjem, i hvalom, i slavom. I taj ibadet se ispoljava znatno u zauzimanju raznih položaja tela, od stajanja i ruku'a i suđuda, iz čega se vidi disciplina, smirenost, poniznost i strahopoštovanje. I neophodno je klanjati namaz uz obe čistoće, duhovne i telesne. I kao što je rekao Allaho poslanik, alejsalatu vesselam, čistoća ili abdest je polovina imana. A bez abdesta, draga braćo, ne može se klanjati namaz. I ne treba izostaviti jednu posebnu vrednost, da u svakom rekatu se čita najbolja sura u Kur'anu, a to je Al-Fatiha, koja sadrži sažetak Kur'ana i osnove verovanja. I posle svega spomenutog nije čudno da Allah subhanahu wa ta'ala nazove u Kur'anu namaz imanom. Kao što je rekao surat Al-Baqara u 143. ajetu: وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضَيِّعَ إِمَانَكُمْ. Allah neće dopustiti da propadne vaš iman, odnosno da propadnu molitve vaše, kao što stoji u tefsirima. I za kraj, odgovor ovog pitanja, ono što je specifično za ovaj ibadet, za razliku od ostalih ruknova islama, da njegovo obavljanje je obaveza svakog punoletnog svesnog muslimana, bilo da je siromah ili imućan, bilo da je zdrav ili bolestan, bilo da je mlad ili star, ta obaveza neće spasti ni sa koga, osim ako ta osoba izgubi razum. Naprimjer, za razliku od zekata, koji također spada u islamske šarte, njega ne moraju izvršavati siromašni ljudi, baš kao i kada je u pitanju hadž. Što se tiče post u mjesecu Ramazanu, njega ne moraju izvršavati teško bolesni ljudi. Upoznali smo se u prvom delu emisije sa dokazima o obaveznosti namaza. Da li možemo sada da čujemo koje sve vrste namaza postoje i da li su svi na istom stepenu obaveznosti?
odnosno kako naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kako se on odnosio prema njima? Vrste namaza se mogu podeliti na obavezni i dobrovoljni namazi. Obavezni namazi su svakodnevni pet namaza: sabah, podne, ikindija, akšam i jacija, i jedan sedmični namaz koji se obavlja petkom, džuma namaz. Dakle, to je ono što je Allah subhanahu wa ta'ala direktno u Kur'anu propisao. Da, s time što džuma namaz obavezno treba obavljati u džematu. A također, isto to važi za svakodnevnih pet namaza, prvobitno se treba obavljati u džematu. Ali ako neko ali može se i obaviti ti namazi samostalno ako vernik ima opravdani razlog da izostavi namaz u džematu. A što se tiče dobrovoljnih namaza, da bismo o njima govorili detaljnije, potrebno nam je više emisija. Zato ćemo sada, inšallah, samo ih nabrojiti i istaći neke od njih. Ako smo mi muslimani i sledimo poslanika sallallahu alaihi wa sallam, poslušajmo ono što kaže. Pa kaže Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam: onaj koji klanja 12 rekata, znači mimo farza namaza, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Pa na osnovu ovog dokaza ulema su rekli ili kazali da ovih 12 namaza, 12 rekata zapravo su sljedeći namazi. Znači 2 rekata pre sabaha, 4 rekata pre podnevnog namaza, 2 rekata posle podnevnog namaza, 2 rekata posle akšamskog namaza i 2 rekata posle jacijskog namaza. Zatim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nikad nije propustio da klanja vitr namaz, pa čak i kad je bio na putu kao musafir. Zato, draga braćo, treba se ugledati na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A pošto nam se približava mjesec Ramazan, dragi gost, valjalo bi podsjećivati braću da se klanja teravih namaz, koji se on klanja samo u tom mjesecu. Pa onaj ko ostaje za imamom do kraja teravih namaza i nakon što klanja i vitr namaz, njemu će se računati kao da je klanjao celu noć. I također poznato nam je bajram namaz, ramazanski i kurbanski bajram, koji se isključivo klanjaju u džematu. Pa ti bajram namazi su toliko vredni da neke ulema su uvrstili bajram namazi u stepenu vađiba. Znači, u smislu ga treba klanjati i onaj koji ga ne klanja mu se upiše greh. I također imamo duha namaz, a to duha je vreme između sabah namaza, nakon što izlazi celo sunce, se vidi u nebu, pa do 10 minuta pre podne namaza. I imamo namaz tahijetul mesđed, odnosno pozdrav mesđida. I namaz pomračenje sunca. I namaz pomračenje meseca. I imamo namaz istisqa, i to se klanja nalik bajram namazu, kad se sakupe muslimani da za vreme suše i zatraže kišu od Allaha. Imamo istihara namaz i imamo dženaze namaz, koji se klanja u džematu kada neko od muslimana preseli, i taj namaz se, u tom namazu se traži oprost i olakšanje za preminulog. I od dobrovoljnih namaza imamo noćni namaz, koji nema neki određen broj rekata i može se početi klanjati nakon jacije namaza pa do zore. Možda sam izostavio poneki dobrovoljni namaz, ali kao što smo rekli, da bi pričali o svim dobrovoljnim namazima, treba će nam posebnu emisiju za to. Draga braćo, ovi dobrovoljni namazi nam služe da ako izostavimo nešto od obaveznih namaza ili zaboravimo ili pogrešimo u njihovom obavljanju,
Ti namazi će nam dopuniti te nedostatke. Kao što je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji se prenosi od Abu Hurajra radijallahu anhu. Prva stvar za koju će biti rob upitan je namaz. Pa kaže naš gospodar melecima i on najbolje zna, pogledajte u namaz moga roba. Pa ako je upotpunjen, upisat će se kao takav. A ako nije, pogledajte da li je klanjao dobrovoljni namaz. Ako ima, onda mu dopunite namaz iz njegovog dobrovoljnog namaza. I postoji još jedan razlog da bi klanjali dobrovoljni namaz. A to je da bi se što više približavali ili približili Allahu subhanahu wa ta'ala i da nas zavoli. Kao što stoji u hadisu Al-Qudsi koji citira Buhari, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: najbolja stvar i najdraža meni da mi se rob umiljava sa onim što sam mu propisao. I on će se još približavati meni obavljanjem dobrovoljnih ibadeta dok ga ne zavolim. Pa kad ga zavolim, bit ću mu sluh s kojim će čuti i bit ću mu vid s kojim će vidjeti i bit ću mu ruka s kojom će zamahnuti i bit ću mu noga s kojom će hodati. I kad god bi me pitao, ja ću mu dati i kad god bi tražio od mene zaštitu, ja ću ga zaštititi. Ja. Predlažem da ovdje napravimo još jednu kraću pauzu. Dragi naši slušalci, ostanite uz nas. Dobrodošli na Talase Radija, glas muslimana Srbije. Gospodaru zemlje neba, u ovom gradu nemir vlada. Gospodaru zemlje neba, malo nas na seđdu pada. Dunjaluk je ostario, ali nije zapamtio da je insan sretan bio kad je islam ostavio. Dunjaluk je ostario, ali nije zapamtio da je insan sretan bio kad je islam ostavio. Tužna lica, plačne oči, ruke prema nebu dižu. Dobri ljudi ovog grada znaju da je kazna blizu. Dunjaluk je ostario, ali nije zapamtio da je insan sretan bio kad je islam ostavio. Dunjaluk je ostario, ali nije zapamtio da je insan sretan bio kad je islam ostavio. Ulice su rijeke grijeha, svakog dana samo veće. Sa izloga šeitan nudi svakom komad lažne sreće. Dunjaluk je ostario,
ali nije zapamtio da je insan sretan bio kad je islam ostavio. Dunjaluk je ostario, ali nije zapamtio da je insan sretan bio kad je islam ostavio. Evo nas ponovo nazad u studiju, pred samim smo krajem emisije Radio Mihal, u kojoj smo govorili i još uvijek govorimo o namazu. Naš sagovornik, Fares El Gabri. Uvaženi efendija, ne možemo a da se ne dotaknemo jedne teme, koja je svakako bitna, ali u našem podneblju je veoma osjetljiva, sa temom kojom se mnogi pojedinci danas bave. Recite nam, kakav je propis osobe koja ne obavlja namaz? I naravno, da li je to nešto čime se pojedinci trebaju baviti? Nešto čime bi trebalo da budu zaokupljeni? Što se tiče propisa onoga koji ne obavlja namaz, iznosit ćemo stavove sva četiri mezheba, odnosno sve četiri pravne škole. Složili su se sva ulema da onaj koji negira namaz ili negira njegovu obaveznost, takav čovjek je nevernik, jer time on poriče Allahove reči u Kur'anu i govor poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali razišli su se učenjaci u propisu onoga koji priznaje namaz, ali ga ne klanja iz lenjosti. Pa imami Abu Hanife i Šafi'i i Imam Malik su se složili u tome da takva osoba je musliman, ali se smatra kao velikim grešnikom i nije nevernik i nije otpadnik od vere. A ono što je poznato u mezhebu imam Ahmed, da takva osoba koja ostavlja namaz iz lenjosti je nevernik i otpadnik od vere. Pa to zadnje mišljenje je preneto od ashaba poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kao što je preneto od Jabir radijallahu anhu da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: "Bejna rađuli wal kufri wa širki tarku sale", između čoveka i neverstva i širka ostavljanje namaza. I u hadisu koji prenosi Burajda ibn al-Husayn radijallahu anhu, gde kaže, rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "Al-ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah, faman tarakaha faqad kafar." Zavet koji stoji između nas i njih je namaz, pa koga bude ostavio, onda je neverstvo učinio. A zaključak od svega ovoga, draga braćo, bilo koji stav budemo uzeli ili usvojili, u svakom slučaju onaj koji ne klanja namaz čeka će ga teška patnja, pa onaj koji ima razuma će se opomenuti i neće rizikovati da mu vera visi na tankom koncu i neće ostavljati namaz ni u bilo kakvom slučaju. A što se tiče onih kojima je ta tema postala glavna ili ta tema im je postao prioritet, ja njima kažem i preporučujem da ne treba se baviti tom temom da bi osudili druge ili da bi sudili ljudima da li su muslimani ili nemuslimani. Jer nama prva bitna obaveza da se bavimo samim sobom i da sačuvamo svoj namaz. I odmah posle toga da naređujemo našu porodicu i naše bližnje da oni obavljaju namaz. Jer ćemo mi biti upitani za naša dela i bit ćemo odgovorni za našu porodicu. Pa kao što Allah kaže, Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa'mur ehleke bis salati wastabir 'alayha", i naređuj svoje bližnje, naređuj svoju porodicu da obavljaju namaz i budi uporan u tome. I nikako nije obaveza muslimana
da proceni ili da sudi ako neko ne klanja da li je vernik ili nevernik. Za toga nećemo biti upitani. Nego naša dužnost prema takvima koji ne klanjaju, prva dužnost da ih opominjemo na lep način i da im savjetujemo. Pa ako ne znaju propis, da ih naučimo sa propisima namaza i njegove vrednosti. A i ako ne klanjaju, znaju, a ne klanjaju, onda da pokušamo da ih uputimo i da ih vratimo na pravi put. Jer onaj koji uputi jednoga na Allahovom putu, kao što je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je bolje nego ceo dunjaluk i ono što je u njemu. Na kraju smo emisije. Da li želite nešto da poručite slušalcima GMS radija? Nešto čega se možda nismo dotakli ili jesmo, ali vi želite da to podvučete i istaknete? Najbolji govor je Allahov govor. I najbolji savjet je ono što ćemo uzeti od Allahove knjige. Pa hajdemo da vidimo šta Allah subhanahu wa ta'ala kaže za vernike i kako ih opisuje i koja su njihova svojstva. Allah kaže u sureti Al-Mu'minun: Kad aflaha al-mu'minun, zaista su vernici uspeli. Allazina hum fi salatihim khashi'un, oni koji molitvu svoju ponizno obavljaju. وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ, i koji ono što ih se ne tiče izbjegavaju. وَالَّذِينَ هُمْ لِلزَّكَاةِ فَاعِلُونَ, i koji milostinju udeljuju. وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ, i koji stidna mesta svoja čuvaju. إِلَّا عَلَى أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ, osim od žena svojih ili onih koje su u posjedu njihovom, oni doista prekor ne zaslužuju. فَمَنْ اِبْتَغَ وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ, a oni koji i pored toga traže, oni u zlu sasvim preteruju. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ, i koji o poverenim amanetima i obavezama svojim brigu brinu. وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَوَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ, i koji molitve svoje na vrijeme obavljaju. Ulaika humul warithun, oni su dostojni nasljednici. Allazina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun, koji će džennet naslediti, oni će u njemu večno boraviti. Pa vidimo iz ovih kratkih ajeta da prvu stvar za koje Allah pohvalio vernike, da su oni u svojim namazima skrušeni i ponizni. I kad Allah nabraja njihove vrednosti i lepa svojstava, on zadnje svojstvo opet spominja namaz i pohvalio ih time, pa kaže i koji molitve svoje na vreme obavljaju. Zato, draga braćo, ako budemo obavljali namaz onako kako je Allah naredio, uvest će nas u džennet, u najvišljem nivou koji se zove Firdaus. Allah da vas nagradi. Drago nam je što ste gostili na našem radiju. Assalamu alaikum. Alaikum salam, rahmatullahi wa barakatu, i meni također bilo drago. Poštovani slušalci, bila je ovo još jedna emisija Radio Mihala. Allah vam dao svako dobro. Do sljedećih slušanja, inša Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.